Vera Barca da Schlag. Hoshka Denis. Buenas tardes, señoras y señores. Y bienvenidos, ladies and gentlemen. Welcome to the press conference. Live from Rijeka, Croatia. Ili na najtežem jeziku, s obzirom na broj pravopisa, nama nekako najmilijim. Dobar dan, dame i gospodo, draga djeco, Riječanke, Riječani, Furešti, domaći, ovi koji su tu sa sjajnu suradnju, gradonačelnika Rijeke, gospodina Marka Filipovića. Imate sjajne naočare, gradonačelniče, rečite mi, niste kupili, volim imati. Financije, pa da ćemo ga nešto nažicat, pa mi je to bilo ovaj. Intencija za suradnju, ne, malo šale na početku, ne. Pa ne, ovaj projekt je izuzetno kvalitetan i dobar, prije svega potiče djecu na bavljanje sportom i to je ono što promoviramo u Rijeci, naročito u ovoj godini kada smo Europski grad sporta. Jedno malo glasan, barem meni, tako da se ispričavam što će ovo malo dječi, to je tehničke probleme. Pa do suradnje je došlo, evo, zahvaljujući zaista i ja s ovim putem zahvaljujem i gospodinu gradonačelniku i gradu Rijeci i Riječkom sportskom savezu. Budući da mi imamo običaj iz godine u godinu u drugim gradovima radi domaćinstvo igara, učimo, a opet ponavljam da trebamo i nas stariji učiti koliko je važnost i sortiranja otpada, odnosno plastike, odnosno na drugo. Također smo krenili zbog velikog broja djece i sa telemakom dana sporta, tako da svečano otvaranje Plazma sportskih igara mladih u Rijeci će biti samo kruna tog našeg početka. Da se najteže odlučujemo za fizičku aktivnost, opet smo najveći prvaci na kugli zemaljskoj u kojem god sportu ostajemo. Olimpijskih igara, dame i gospodo, u ovom trenutku primo predaja. Jeste Plazma sportske igre mladih zahvaljujući sponzoru svečanog otvorenja ili i naravno svim ostalim našim partnerima i sponzorima. Vraćamo se nakon reklama. Hvala svima vama koji ste nas sjajno dočekali u Rijeci. Vidimo se ponovno vrlo brzo, dame i gospodo.